Ruska humanitarna misija iz Beograda izašla je u susret molbi Bilećkog doma zdravlja i odlučila da svoj prvi projekat u Republici Srpskoj realizuje finansiranje postavljanja panela na ovu ustanovu, čime bi se trebali značajno smanjiti troškovi. Se dom zdravlja sam obratio našoj organizaciji i zamolio za pomoć u ovom vidu. Ne možemo tačno da kažemo koja će biti vrednost projekta. Danas počinju u stvari neki projektni radovi i merenja, zavisi od tih panela koji će biti postavljeni, strukture krova i drugih tih inženjerskih stvari koje se odnose na samo postavljanje tih panela, ali ukoliko vas interesuju same cifre, znači ovakvi projekti koštaju između 80 i 100 hiljada eura. Naš račun za struju je oko 2500 eura, odnosno 5000 maraka, i u razgovoru sa njima mislim da ćemo taj račun dobro smanjiti ili čak anulisati. Koliko to znači za dom zdravlja? To znači puno za dom zdravlja. Mi trenutno smo isplatili nekih 70-80 hiljada, sad smo dužni 30 hiljada, tražimo neki reprogram i to nam stvara ogromni problem. Veliku ulogu u ovoj donaciji imala je Beogradska advokatska kancelarija Petronijević, posredstvom koje se ovaj projekat realizuje u Bileći. Ja sam sticajem okolnosti bio upoznat u neke projekte koji će ići u Republiku Srpsku i zamolio sam direktora regionalnog predstavništva Ruske humanitarne misije doktora Branimira Nešića da ta investicija dođe u Bileću. Ali Bilečki dom zdravlja i dalje nema razumijevanje Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Radnici ove ustanove prije par mjeseci bili su u generalnom štrajku zbog blokiranja računa i višemilijonskih dugova, ali kako kaže novi direktor, brojnim uštedama situacija je znatno bolja, dok fond i dalje nudi nepovoljne ugovore. Za jedno 5-6 mjeseci mi smo uspjeli prema dobavljačima i poreskoj upravi da vratimo blizu pola miliona. Plate su bile dosta redovne, malo su nekad smanjene 5-10%, i dobili smo ugovor od Fonda zdravstvenog osiguranja za ovu godinu koji je izuzetno nepovoljan, nismo ga potpisali, vidit ćemo šta će biti, tražimo neki aneks, ne tražimo puno nekih na godišnjem nivou, jedno 100-150 hiljada maraka da nam pojačaju i mislim sa tim novcem da bi mogli pozitivno poslovati. Boljanović ističe da Bilečki dom zdravlja nikada nije imao manji broj radnika, ali da su i pored toga neophodni rezovi, te da je uspjeh ove ustanove omogućavanje dvije specijalizacije za mlade ljekare.